KVS Kašmir je hibrid koji spada u grupu Plus for Grain hibrida koji ostvaruje najbolje rezultate u intenzivnim uslovima proizvodnje. Hibrid koji je i u ovoj izuzetno teškoj sušnoj godini ispunio očekivanja naših poljoprivrednika. KVS Kašmir spada u V grupu 400, hibrid za zrno i usled otvorenosti komušine brzo otpušta vlagu, efikasno naliva zrno i ima visok potencijal za prinos. Formira 16 do 18 redova zrna na klipu, dok u samom redu formira od 42 do 48 zrna. I ove godine je bio jedan od naših najprodavanijih hibrida i opravdao poverenje i u ovim stresnim uslovima proizvodnje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.